U nastavku humanitarnih akcija Kola srpskih sestara Svrljig obezbeđena su sredstva i juče je kupljena veš mašina majci dvoje maloletne dece, koja je ujedno i korisnica socijalne pomoći. Iz Kola ističu da će nastaviti sa radom u cilju da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. U predstojećem periodu održat će se niz tematskih večeri, koje će također biti humanitarnog karaktera. U saradnji sa kafeom Tref sutra od 11 časova organizovano je Latino veče. Gosti su Jelena Jovanović i Ana Ristović sa svojim partnerima, profesorke latino i standardnog plesa i sudije u svim kategorijama plesa. Cena ulaznice iznosi 100 dinara, a sav prikupljeni prihod biće uplaćen u humanitarne svrhe.